Radio televizije Republike Srpske i ove godine bit će generalni medijski pokrovitelj 62. izbora 10 najboljih sportista Republike Srpske, koji će biti održan 21. decembra u Banskom dvoru u Banja Luci. Apelujem kao i kolega Boris na sve institucije da obrate pažnju na sport, da još sistematičnije i pravičnije podrže, a Radio Televizija Republike Srpske kao i do sad i svih ovih godina će se potruditi da građane Republike Srpske upozna s tim. Mislim, s jedne i s druge strane su profesionalci i ljudi koji su već dugo radili ovu manifestaciju, tako da i ove godine mislim da će to biti na zavidnom nivou i da će biti urađeno kako treba.